Bismillahirrahmanirrahim. Hvala Allahu Đelešanuhu koji nas je počastio da i ove godine budemo u prilici da u toku mjeseca Ramazana organiziramo džematski iftar u našem džematu. Kada su u pitanju džematski iftari u ovom našem džematu, želim istaći da je ovo već 10. iftar kojeg organiziramo u našem džematu. I hvala Allahu Đelešanuhu da smo uspjeli da održimo tu tradiciju održavanja tih džematskih iftara. Kada su u pitanju ti iftari, za razliku od proteklih iftara u kojima su učešće davali naše džamatlije kroz financije i kroz spremanje, ovaj večerašnji iftar financira porodica Hamdo i Sada Tađić. Oni su se naime prije 2 godine odlučili da financiraju ovaj džamatski iftar, međutim, zbog pandemije koronavirusa nisu dakle bili u prilici da to organiziraju obave. I evo, hvala Allahu Đelešanuhu, čim im se ukazala ta prilika, oni su odlučili da taj svoj nijet, da kažem, ove godine ispune. Zbog toga ja ovdje prije svega u svoje ime i u ime svoga džamata im se zahvaljujem na ovom činu, na ovom dijelu, moleći Allaha Đelešanuhu da im podari zdravlje, sreće na fakir bereketa, da im Allaha Đelešanuhu podari onu nagradu obećanu za one koji pripreme iftar postaču. Svakako molim Allaha Đelešanuhu da i Jasin i Šerif, koji ćemo ako Bog da večeras prije akšam namaza proučiti pred duše njihovih rahmetlija, da im Allaha Đelešanuhu to primi u kabul i ako Bog da obveseli. Kada su u pitanju ovi, da kažemo, iftari, želim istaći još jednu činjenicu. Naime, kada je u pitanju ovaj iftar, on je prvi iftar poslije pandemije koronavirusa. I na ovaj su se iftar pojavile ili prijavile pojedine naše džematlije starije, dakle osobe koje se inače nisu prijavljivali proteklim iftarima. Oni su prijetvornim iftarima znali kazati da im je lakše i jednostavnije da se kod kuća iftari pa da dođu na teravih namaz. Međutim, ove godine su odlučili da dođu i oni na taj iftar, što na neki način ukazuje koliko imaju, da kažemo, tu želju za druženjem, komuniciranjem nakon, da kažemo, ove pandemije koronavirusa. Zbog toga, hvala Allahu Đelešanuhu koji nam je ovo omogućio i na kraju molim Allaha Đelešanuhu da primi naš post, naše ibadete i da ako Bog da Allah Đelešanuhu bude sa nama zadovoljan kako na ovom, tako i na budućem svijetu. Znači imaš 3 sina i njima šaljimo slike sve. Je, i 3 unuka i njima pošaljimo. Okej. Pa da je Thank you.
mi se nalazimo na ovom džematskom iftaru džemata Mutnik, kojeg su organizirali Sada i Hamda Tadić. Laha Đalešanu, molim da njih Allah nagradi, da im poveća na faku bereket, da im da nagradu Allah, onu koju je obećao za one koji nahrane postača, to je da imaju nagradu postača bez da se tom postaču manje njegova nagrada. Ovdje ja, koliko vidim, ima oko 200 postača, ja mislim, koje su to oko Boga nagrada. Laha Đalešanu, molim da njega Allah nagradi. Thank you.